Akcija će se realizovati u organizaciji javnog komunalnog preduzeća Vodovod Kruševac i korporacije Henkel, a u saradnji sa Ronilačkim savezom Srbije, Ronilačkim klubom Viking, a uz pomoć Gradske uprave grada Kruševca, komunalnog preduzeća, Sportskog centra, Sportskog saveza, kao i svih sportskih klubova grada Kruševca, mesne zajednice Zlatari, opštinom Brus i ostalim partnerima iz Kruševca i Brusa. Ova akcija koju mi ćemo sprovesti 1. juna, dakle u subotu, počinje, znači okupljanje učesnika je od pola 9 do 9, lokacija Zlatari 2 na Ušću, 500 metara posle parketare u Bogišu, dakle to je lokacija. Pozivam sve naše sugrađane koji vole jezero Ćelije i generalno prirodu da nam se priključe ovoj akciji, bilo bi nam drago. I to je samo, da kažemo, jedna u nizu akcija koju mi sprovodimo i kao organizatori i kao učesnici, da je Vodovod Kruševac, dakle, brine o svom glavnom vodnom resursu. Podsjećanja radi, akumulacija Ćelije predstavlja značajni regionalni vodni resurs za snabdevanje pijaćom vodom Rasinskog okruga i od ključnog je značaja za planirano vodosnabdevanje oko 200.000 stanovnika.